Pred nama je još jedna lijepa tema. Riječ je o našim najmlađim sugrađanima. Razgovarat ćemo sa direktoricom javne predškolske ustanove Lepa Radić, gospođom Suzanom Ivaštanin, o aktivnostima ove ustanove i o polaznicima. Prije svega, dobro vam jutro, dobro nam došli. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Evo, rekla sam, lijepa tema pred nama. Uvijek je lijepo razgovarati na temu djece i njihovih aktivnosti. Ima se šta reći ovog puta kada je riječ o vašoj ustanovi. Veliki događaj za sve vaše polaznike i njihove roditelje jeste sutra u Areni u Gradišci, kada je planirano održavanje male olimpijade. Pa evo, samo kratko da naše gledalce podsjetimo šta je to u stvari mala olimpijada, pa ćemo onda malo detaljnije da kažemo na koji način će biti održana. Kao što ste rekli, sutra znači u sportskoj dvorani Arena Gradiška održava se mala olimpijada u 9:30, sa početkom u 9:30. Učestvuju naše starije grupe, 180 djece iz 6 vaspitnih grupa iz 4 objekta. Organizator male olimpijade je rukovodstvo sportske dvorane, tako da radujemo se igrama. Vi ste učesnici, dovodite djecu. Šta će tamo djeca da radi? Na koji način će oni da se druže i šta će promovisati? Pa prvi akcenat jeste druženje i socijalizacija iz razloga zato što djeca iz naših objekata nemaju priliku često da se zajedno druže i da se upoznaju, a samim tim nije nekog takmičarskog duha, nego će više biti onako poligon, tako da svi učesnici će naravno dobiti i medalje, bitno je druženje i igra. Koja je po redu mala olimpijada i ranije su ovakvi događaji organizovani? Jeste, ovo je 4. po redu. Kako su prošle prethodne? Šta kažu djeca? Kako im se dopalo? Kakvi su njihovi utisci? Vjerujem da su vam dolazili sa utiscima i nakon olimpijade. Pa naravno, djeca su oduševljena, pogotovo iz razloga što dosta djece nije imalo priliku nikada da dođu do sportske arene i da unutra budu, a ne da nastupaju i da oni budu učesnici. Tako da je to za njih jedan veliki događaj. Olimpijada okupi veliki broj djece. Koliko ih bude otprilike? Koliko će biti ove godine? Trenutno to je 185 djece iz starih vrtićkih grupa, to jeste uzrast od 5 do 6 godina. Nekad prethodnih godina smo imali u gostima i susjedne opštine, Laktaše, Srbac, međutim s obzirom da smo se mi proširili kapacitete i da mi već imamo veći broj djece, tako da iz tog razloga ne možemo u goste pozvati druge vrtiće jer i nas ima poprilično. Da. Tako da bi se moglo iskontrolisati, tako iz tog razloga samo starije grupe učestvuju. Dakle, tu će djeca pokazati svoje neke vještine i znanje iz raznih sportskih disciplina. Rekli ste, organizatori Gradiška arena. Ko će biti još tu da pomogne oko same organizacije i koordinacije među djecom? Pa naša ustanova, pored programa za predškolsko, osnovnog programa za predškolsko vaspitanje i obrazovanje, ima i specijalizovane programe. Između ostalog, jedan od specijalizovanih programa je i škola sporta. Škola sporta obuhvata kod nas negdje oko 380 djece. Vode Milka Rokić, profesor fizičkog, i Igor Damjanović. Tako da između ostalog i oni će biti tu. Kao ispomoć, da. Dakle, imate stručna lica. Da. Za sve ste spremni. Može se tako reći. Da, tako je. Maj mjesec je specifičan za sve vaspitne obrazovne ustanove, pa tako i za javnu predškolsku ustanovu Lepa Radić. Osim male olimpijade, tu su i priredbe, ispraćate jednu generaciju polaznika, završava se i program priprema djece pred polazak u školu. Pa evo da krenemo redom. Dakle, prije svega da kažemo da li je ovaj program priprema djece pred polazak u školu priveden kraju, ako nije, kad će i kako je ove godine prošao? Pa program u godini pred polazak u školu završava se znači 30. maja. Ove godine smo imali 3 grupe u 3 objekta. U objektu Leptirići, Cipelići i Pčelice. Pohađalo ga je 72 polaznika, tako da oni sad u petak imaju u 17 časova svoje priredbe. Da li su oni spremni za školu? Pa naravno. Kako su prošli kroz program?
program u godini pred polazak u školu i uglavnom aspekt je na socijalizaciji i pripremi za školu da bi se djeca lakše adaptirala kad krenu u školu. Zato što oni nisu bili obuhvaćeni nekim vidom predškolskog vaspitanja. Tako da je za njih to sasvim dovoljno ta 3 mjeseca da se uvedu u neke osnove. Da. Rekli ste priredba je u petak, u koliko časova? U 17 časova. U 17 časova. Jeste li spremni, odnosno jesu li djeca spremna za priredbu? Naravno da su djeca spremna, vaspitači također su pripremali sa njima, tako da. Da. Kada je riječ o drugim aktivnostima, prije svega dakle, o cicibanima, o maturama, kad je to na programu? Da, to je u 6. mjesecu. Ove godine ispraćamo 185 maturanata cicibana. Prva završna je 9.6. To jeste ponedeljak. To je završna objekta Bambi i Pčelice. 10.6. je završna objekta Cipelići, zato što u Cipelićima imamo 3 starije grupe. 11.6. je u Gornjim Podgradcima Ježić, a 12.6. je matura u Topoli, u kulturnom centru u Topoli, vrtića Leptirić. Uvijek je interesantno pratiti te mature Cicibana. Nekako se oni, čini mi se, i najozbiljnije pripremaju za razliku od osnovaca i srednjoškolaca. Ipak je to na jednom visokom nivou, možemo reći. Pa jeste dugo vremena. Na kraju oni se skoro mjesec dana pripremaju za priredbe i oni stvarno to bude onako na nekom zavidnom nivou. Djeca sa svojim tetama pripreme fantastične priredbe. Vjerujem da je sada da se užurbano radi kod vas u svim ustanovama kako bi se sve ovo izorganizovalo. Stignete li sve? Pa naravno. Trudimo se da stignemo. Imate dovoljan broj i vaspitača? Trenutno imamo, da. Koliko je djece ukupno u vašoj ustanovi? Trenutno imamo 725 djece, znači u 30 vaspitnih grupa u 5 objekata. To je najveći broj do sada? Jeste. Nikad toliko nije bilo? Jeste. Nažalost, i dalje imamo liste čekanja, ali nadamo se u skorije vrijeme da će te liste da se smanje i da ćemo proširiti kapacitete. Imamo li još nekih aktivnosti, osim ovih koje smo pomenuli u vašoj ustanovi, a da smo zaboravili ovom prilikom? Pa mogu onako samo da najavim da smo mi ove godine organizatori koncerta Udruženja Duga. Kad se male ruke slože, to će biti 17.6. Tako da, eto, između ostalog imamo i to. Krajem 6. mjeseca i početkom 7. mjeseca također će biti raspisan konkurs za prijem djece. To ćete naravno biti obavješteni i vi gledaoci. Za novu generaciju. Za novu generaciju. Otprilike negdje oko 180 djeci ćemo moći da primimo. Da, i onda naravno u avgustu je kolektivni godišnji, da, od 4. do 17.8. Ali prije toga ima mnogo toga da se odradi i da nekako doprinesete da naš grad bude nekako ljepši i radosniji prije svega. Sve ovo što vi radite zaista bude propraćeno i bude veselo, bude lijepo na svim tim događajima i svečanostima. Nadam se da će biti tako i ovaj put. Pa ja se nadam. Hvala vam. Da. Evo, mi ćemo pozvati naše gledaoce da dođu sutra, dakle u 9:30 u Gradišku arenu, da podrže ove male naše sugrađane u njihovim sportskim aktivnostima. Vjerujem da je ulaz slobodan. Naravno, ulaz je slobodan i kogod želi može doći. Hvala vam što ste izdvojili vrijeme, što ste bili naša gošća. Pozdrav svima u vašoj ustanovi, posebno vašoj dječici. Možda je neko tu sa nama, možda nas neko i prati i gleda. Hvala još jednom. Hvala vama na pozivu. Poštovani gledaoci, naša gošća bila je Suzana Ivaštanin, direktorica javne predškolske ustanove Lepa Radić Gradiška.